Da bi pomogla malim preduzetnicima na jačanju konkurentnosti, unapređenju tehnoloških procesa proizvoda i usluga, povećanja vrednosti i obima prometa, smanjenja troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala, opština Stara Pazova i ove godine putem javnog konkursa za dodjelu bespovratnih sredstava za podsticaj i razvoj preduzetništva mikro i malih pravnih lica izdvojila 6 miliona dinara. Koliko ova pomoć opštine znači preduzetnicima? 28 godina kako sam preduzetnik. Evo, ovo mi je prva pomoć kako sam tražila, u principu nikad je nisam, zahvaljujem svima na pomoći, znači puno. Znači prilično za početak da se uzme neki ono od osnovnih sredstava, u mom slučaju to će biti računar i štampač. Predsjednik opštine Đorđe Radinović uručio je ugovore preduzetnicima koji su i ove godine prepoznali inicijativu opštine i podršku koja im se kroz ovaj program pružila. Male zanatske radnje po 100.000, verujem da će to da im znači puno, 60 zanatski radnji koji su učestvovali na konkursu i naravno koji su ispunjavali uslove. Verujem da to znači, do sada prošle godine je bilo 50.000, smo podigli na 100.000 i nadam se da naredne godine ćemo naravno nastaviti. Verujem da će biti još veći broj zanatskih radnji koji će imati pravo da učestvuju na konkursu. Mislim da je značajno, pošto to su, kaže, manje zanatske radnje i mislim da im to puno znači za nabavljanje njihove opreme i uglavnom vidim da su zadovoljni. Lokalna samouprava unazad par godina izdvaja značajna novčana sredstva kako bi domaćim preduzetnicima pomogla da u uslovima velike i oštre konkurencije koja danas vlada u poslovnom svijetu opstanu i da uspješno posluju.